Arapska reč za post sijam znači odricanje, suzdržavanje i sputavanje. Poznato je da post kao izraz pokornosti Bogu sputava naše prohteve i strasti, te pomaže fizičkom, mentalnom i duhovnom pročišćavanju. Ali šta se zapravo dešava u našem telu tokom posta? Nauka je pokazala da telo koristi energiju iz poslednjeg obroka za rast ćelija i tkiva i za obezbeđivanje energije tokom prva 4 sata. Pankreas proizvodi insulin koji omogućava telu da koristi glukozu za energiju. Od 4 do 16 časova, kada energije ponestane, telo oslobađa masti i sagoreva i za energiju. Autofagija počinje tokom ove faze. Tada se čisti mrtvi ili oštećeni ćelijski materijal koji inače uzrokuje starenje, bolesti, uključujući i rak. Nakon 16 sati procesi se ubrzavaju u telu. Glikogen u jetri i mišićima kao i glukoza u ćelijama počinju naglo da se smanjuju, pa se telo okreće skladištenoj masnoći. Tokom prvog dana nivo šećera u krvi i krvni pritisak opadaju. Glikogen se izloči iz mišića, što uzrokuje slabost. Već trećeg dana telo se počinje navikavati. Probavni sistem odmara, pa se energija usmerava na čišćenje od toksina, ozdravljenje i povećanje aktivnosti imunološkog sistema. Telo je već dobro prilagođeno postu, što dovodi do povećanja energije. Povećava se bistrina uma, a od treće nedelje posao isciljenja organa je završen. Istraživanje naučnika SAD-u pokazalo da je mentalni fokus postignut tokom Ramazana poboljšava funkcije mozga. Isto tako, izrazito smanjenje količine hormona kortizola dovodi do velikog smanjenja nivoa stresa tokom i nakon Ramazana.